pozornost, gospodine predsjedniče, za izmjenu i dopunu dnevnog reda i to da se pod tačkom 1. razmotri rad 29.2019. godine, da se dnevni red dopuni tačkom, a koja bi se razmatrala kao tačka 2, razmatranje izvještaja o dopune koje su do sada stigle u redovnom roku. Ja bih Poštovani građani, poštovani odbori. Cijene usluge javnog preduzeća vodnog kanalizacije se neće mijenjati u 2020. godini, da će ostati na nivou 2020.